Beograđanke su u utakmici regionalne VABA lige slavile sa 92-77, a domaći košarkašice, koji su jako slabo odigrali prvo poluvrijeme, su im dopustile da u prvoj četvrtini postignu čak 56 poena. Tada se već znalo da je ekipa Crvene zvezde u potpunosti trasirala put ka pobjedi. Nastavak utakmice, a posebno treća četvrtina, je bila u znaku Banovićanki, koji su se trgnule i uspjele spustiti razliku na -9, što oslikava rezultat 74-65. Bila je to potencijalna opasnost koja je nagovještavala neizvjestan kraj, ali i sve što su domaće košarkašice pokazale u ovom susretu. U redovima domaćih najuspješnija je bila Nikolina Zubac sa 25 poena i 11 skokova, dok je u redovima Crvene zvezde izdominirala Mina Đorđević sa 24. Ovom utakmicom okončan je prvi dio sezone u regionalnom takmičenju. U sljedećem susretu 20. decembra Banovićanke dočekuju podgoričku Budućnost.